sam video. To je državno. Na svetinke. Na nadvožnjaku ne rade uopšte. Šta sam video što je drugi problem? Evo, nijedna svetinka na nadvožnjaku ne rade. Mrtvi mrak. A ljudi koji idu peške za Milom, evo pogledaj. Nijedna svetinka ljudi ne radi. Preduzeće za puteve, koridori, ko zna, Srbija, kako se zove, Putevi Srbije. Palite bre ljudi, ove svetinke ljudi tu dolaze.